Da li u BiH postoji pravda i kako do nje doći? Odgovor na ovo pitanje već 6 godina traži Veselko Trninić iz Bosanskog Petrovca. Ovaj policajac poslat je u penziju prije 6 godina, ali zbog greške kantonalnog MUP-a, koji mu je nepravilno obračunao radni staž, penziju nije dobio. Zato je saznao tek godinu nakon predaje dokumenata Federalnom fondu PIO, kada su mu već istekli svi zakonski rokovi za žalbe. Zbog toga svi nadležni sudovi presudili su na njegovu štetu. Nije mu omogućeno ni da se vrati na posao i odradi vrijeme koje mu zakonski nedostaje do penzionisanja. Danas je bez posla i penzije. Potpuno bespravljen, već godinama na ivici egzistencije, očekuje konačnu presudu Ustavnog suda, gdje stanuje pravda u prilogu Borisa Andžića. Ja nisam penzionisani policijski službenik, ja sam izbačeni policijski službenik koji sam izgubio sva svoja prava Ustavom zagarantovana. Ovako svoju životnu priču počinje Veselko Trninić. Odrastao je u Bosanskom Petrovcu. Prije rata je radio u Šipadu, a na početku ratnih dejstava angažovan je u rezervnom sastavu policije. Krajem 1995. godine, zajedno sa ostalim Srbima, napustio je Bosanski Petrovac i zaposlio se kao policajac u Derventi. Na spaljeno kućište u Bosanski Petrovac vratio se 2002. godine. Posao policajca narednih 15 godina nastavio je da obavlja u policijskoj stanici u ovoj opštini. I onda 14. novembra 2017. godine iz MUP-a Unsko-sanskog kantona u policijsku stanicu Bosanski Petrovac stiže obaveštenje o njegovom razduženju jer je ispunio uslove za penziju. Međutim, Trninić je u pristiglim dokumentima odmah primijetio nepravilnosti. Imao sam pravo na žalbu policijskom odboru, što sam i uradio, jer sam vidio da mi se nije sabralo regularno. Moj ratni staž MUP-a Republike Srpske je sabran 2 puta, to jest godina 92. 93. To mi je uradila u kadrovskoj službi i zato sam vidio da mi to neće biti u redu. Već tada, kaže, čitava situacija bila mu je veoma čudna, na što je tokom sastanka sa nadležnim u MUP-u Unsko-sanskog kantona i ukazao. Oni su se birali, a nisu se ni jednim jedinim aktom obratili, a bili su dužni obratiti se federalnom PIO-u, a i PIO-u Republike Srpske. Meni je faktički nasilno prekinut radni odnos. Ipak nadležni iz MUP-a uvjeravali su ga da je sa njegovim stažom sve u redu i da je ispunio uslov od 40 godina radnog staža koliko je i neophodno za odlazak u penziju. Nakon toga predao je dokumentaciju na federalni PIO i čekao rješenje. Rješenje je, svjedoči Trninić, stiglo tek nakon godinu dana, a u njemu je pisalo upravo ono što je islutio, da uslove za penziju ne ispunjava. Zapravo, do ostvarivanja uslova za penziju nedostajalo mu je 11 mjeseci i 8 dana, upravo onoliko koliko je pogrešno sabrano u rješenju MUP-a. Umjesto penzije, ili da ga vrati na posao koliko mu je nedostajalo do penzije, počela je agonija koja traje i danas. Ja sam obraćao se putem advokata MUP-u, primili su me fino, komesar, ministar, svi su me primili, sažaljavali se, ali niko nije našao za shodno da riješi moj slučaj. Onda su me slali po PIO da uplatim, ja ako hoću da uplatim sebi, ja bi uplatio sebi, pošto to nije velika svota, uplatio bi sebi staž, nemam pravo nikako ni da uplatim, pošto mi je zadnji poslodavac MUP Unsko-sanskog kantona aktivan. Sva sam prava izgubio u PIO. Nakon dobijanja rješenja iz federalnog PIO-a, Trninić je pokušao na miran način da pronađe rješenje. Nudio je MUP-u da ga vrati na posao kako bi odradio 11 mjeseci do penzije. Nije mu odobreno. Tada odlučuje da krene u pravnu borbu. Pronašao je advokata i tužbom se obratio Bihaćkom opštinskom sudu. Proces je odugovlačen godinama i onda je stigla presuda. Trninićeva žalba je odbijena s obrazloženjem da prigovor nije podnesen u zakonskom roku od 90 dana od prijema zahtjeva za penzionisanje. A kako da podnese kad je na rješenje o penzionisanju iz fonda PIO čekao godinu? Ja sam bio dužan da uložim prigovor u roku 90 dana, ali ja nisam bio siguran da li ispunjavam uslove ili ne ispunjavam. Ja sam to jednostavno naslučivao da će se tako desiti. Priča nam da na sudu nije dobio priliku da kaže bilo šta o ovom slučaju. Na presudu se žalio kantonalnom sudu, ali je tamo potvrđena prvostepena presuda. Žalio se i višem federalnom sudu bezuspješno. Odgovore na pitanja i navode za koje ih optužuje Trninić tražili smo od MUP-a Unsko-sanskog kantona. Nismo ih dobili.
Iz dopisa federalnog PIA u odgovoru se navodi da Trninić jeste godinu dana čekao na rješenje. Kažu da su njegov zahtjev primili 6. februara 2018. godine. Slijedile su brojne provjere i potvrde staža, uključujući i ono iz PIA Republike Srpske, što je pristiglo na Vidovdan 2018. godine. Dana 30.5.2018. godine od MUP-a Unsko-sanskog kantona zatraženo je pojašnjenje zbog čega je različit datum prestanka radnog odnosa na rješenju 14.11.2017. godine, a odjava 29.11.2017. godine. Nakon izvršenih provjera i do kompletacije zahtjeva, dana 17.9.2018. godine, prvostepeni organ donio rješenje kojim je zahtjev imenovanog za ostvarivanje prava na srazmjerni dio starosne penzije odbijen. Kako je imenovani uložio žalbu na predmetno rješenje, rješenjem drugostepenog organa od 5.2.2019. godine je odbijena žalba. I ponovo se postavlja pitanje. Zašto ga MUP Unsko-sanskog kantona, nakon odgovora Federalnog penzijskog fonda, nije vratio na posao 11 mjeseci? Za to vrijeme Veselko Trninić, čekajući pravdu, već 6 godina živi na ivici egzistencije. Za sebe kaže da je ni na nebu, ni na zemlji. Penzionjer je, a pravo na penziju ne dobija. Osjeća se izdano, odbačeno i obespravljeno. Ja sam na pravdi Boga suspendovan, izbačen bez razloga. 5 godina nemam zdravstvenog, nemam socijalnog osiguranja, nemam ništa, nemam nikakva prava u ovoj državi. Rekao sam vam, doživljavam ovo nacionalno i evo nek se vidi šta se radi povratnicima Srbima u federaciji. Obraćao sam se Ombudsmanu za ljudska prava, ne mogu ni da ne dotaknem. Ništa mi nisu uradili, ja ne znam što uopšte funkcionišu i kako funkcionišu u Bosni i Hercegovini. Od uzornog i u Bosanskom Petrovcu cijenjenog policajca, bez ijedne mrlje u karijeri, koji je svoj posao obavljao savjesno i sa velikom posvećenošću, kaže da je došao u situaciju da bukvalno nema od čega da živi. Jedina primanja su mu 240 maraka penzije koje dobija iz Republike Srpske, što je nedovoljno za normalan život. Jednostavno nemam od čega da živim. Nadničarim, tako, eto, nešto radim. Ako imam, obično nema i eto tako. Za 5 godina niko iz gospode iz Unsko-sanskog kantona policije se nije udostojio čak ni da me nazove, ni da pita. Što jedan moj kolega Bošnjak kaže, sa mnom se šali, oni čekaju da ti umneš, da ti ne budu dužni ništa. Trninićev slučaj samo je jedan u nizu u kojem su oštećeni policajci srpske nacionalnosti u ovom kantonu. Naši izvori potvrdili su nam da sve veći broj njih napušta kantonalnu policiju i zaposlenje traži u Republici Srpskoj. Razlozi su prije svega suočavanje sa neosnovanim disciplinskim prijavama i nemogućnostima napredovanja u službi. Sve to dodatno pogoršava stanje bezbjednosti srpskih povratnika u ovaj kanton. Do mene je nedavno došla informacija da se otprilike 25 policajaca srpske nacionalnosti prebacilo u Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, a većina od njih je iz Bosanskog Petrovca, što zaista je signal i znak da tu postoji jedan veći problem, jedno hronično, da kažem, zapaljenje koje je potrebno liječiti. Ja ću zaista pokušati sada formiranjem nove vlade Unsko-sanskog kantona da sa njima razgovaram na ovu problematiku i da zaista već jednom riješimo tu problematiku. Iako je upoznat sa Trninićevim slučajem, Davidović ističe da nema mogućnost da mu pomogne. Sve što može je kaže da mu pruži moralnu podršku. Upozorava da sve ovo prijeti narušavanju međunacionalnih odnosa u ovom federalnom kantonu. Život između Srba i Bošnjaka u Bosanskom Petrovcu je na zadovoljavajućem nivou kada su u pitanju građani. Međutim, nažalost, kada su u pitanju politike, tu još uvijek postoje politike, retrogradne politike koje imaju tendenciju narušavanja međunacionalnih odnosa i, da kažem, hegemonije jednih na drugih. A jedan od onih koji posljedice te hegemonije osjeća na svojoj koži upravo je Veselko Trninić. Smatra da su mu narušena ustavna prava, pa je odlučio da podnese žalbu i Ustavnom sudu BiH. Ipak ne krije da od svega toga ne očekuje mnogo. Sad čekam odgovor Ustavnog suda, mada nisam ni neki optimista, ni u Ustavnom sudu. Sjede nam stranci, kada rez da ja nisam optimista. Nedugo prije penzionisanja Trniniću je umrla supruga. Živi sa 2 sina, od kojih je jedan nezaposlen, a drugi je nedavno zaposlenje pronašao u Sloveniji. Za sebe kaže da nikada nije bio nacionalista, vrijeđao druge i drugačije. U njegovoj borbi podržavaju ga i mnogi prijatelji bošnjačke nacionalnosti. Smatra da torturu koju prolazi već 6 godina, kao povratnik koji samo želi da živi na vjekovnom ognjištu, nije zaslužio. Svjestan da nazad nema, odlučan je da u borbi za svoja prava i ono što mu po zakonu pripada, ide do kraja. Ne odustajem, idem do Strasbura za ljudska prava, koliko god da me košta.